20. Međunarodni kongres i sajam kozmetike, nege kose, estetike, fitnesa i zdravlja pod nazivom Dodir Pariza biće održan 13. i 14. oktobra u hali 2 Beogradskog sajma. Beograd će ponovo biti mesto okupljanja proizvođača, predstavnika i distributera najpoznatijih svetskih kozmetičkih, frizerskih, wellness i fitness brendova. Izlagači iz zemlje i inostranstva predstavit će posetiocima sajma svoje proizvode i usluge, a jubilarno 20. izdanje sajma Dodir Pariza biće posebno po mnogo čemu. Po prvi put na našim prostorima u sklopu sajma Dodir Pariza možete prisustvovati i kontra sajmu. Manifestaciji je osmišljeno i da da priliku da se predstave oni koji obično gledaju predstavljanje drugih. Saloni koji obično dolaze na sajam da pogledaju ponude firmi i postanu njihovi kupci, bit će u prilici da u posebno odvojenom prostoru pozovu na sastanak firme za čiji su program zainteresovani, da se predstave kao ozbiljni saloni i njihovi potencijalni klijenti. Kontrasajem će imati dva dela, videokongres i business to business sastanke, što podrazumeva lični kontakt sa predstavnicima firme. Broj mesta učesnika videokongresa i B2B sastanaka je ograničen, pa će priliku imati samo najbrži i najodlučniji. Organizatori sajma ovoga puta mislili su i na sve nezaposlene. U sklopu sajma Dodir Pariza održat će se berza rada. Nezaposleni koji se prijave za prisustvovanje na berzi rada bit će u prilici da se predstave vlasnicima i predstavnicima brojnih salona, centara i firmi koji posećuju sajam kozmetike. Umesto da obilazite štandove firmi i ostavljate svoje CV-eve zainteresovanim firmama, na berzi rada u okviru sajma kozmetike zainteresovane firme, saloni i centri obilazit će vas, jer će svaki pojedinac koji se prijavi za berzu rada imati obezbeđeno mesto na kom će moći da obavlja razgovore za posao sa zainteresovanim firmama. Još jedna novina na ovom sajmu jeste kurs na temu akne i rozacea, novo lice poznatih dermatoza. Ovaj kurs održat će se u okviru kongresnog dela sajma i okupit će priznate stručnjake koji će sa polaznicima seminara podeliti znanje o ovoj temi. Kurs je namenjen prvenstveno dermatolozima, medicinskom osoblju srednje i više stručne spreme, kao i kozmetičarima. Polaznici će na početku kursa dobiti evolucione liste radi bodovanja svakog predavanja i predavača, test koji će ispuniti na kraju i na osnovu koga će dobiti sertifikat o prisustvovanju i savladanom nivou znanja. Broj mesta je ograničen, pa ukoliko želite da budete jedan od 120 učesnika ovog kursa, rezervišite svoje mesto na vreme. Ukoliko ste takmičarskog duha, obradovaće vas informacija da će se po prvi put u okviru sajma održati takmičenje u nadogradnji trepavica. Više informacije o ovom takmičenju možete dobiti na broj telefona 065 695 4162 ili putem e-mail adrese sajam@saloninfo.org. Tradicionalno takmičenje u šminkanju Face and Body Art biće održano i ovoga puta u organizaciji studija za savremenu šminku i glasuljarstvo Martinija. Uslovi prijavljivanja i formulara za takmičenje u šminkanju nalaze se na web sajtu www.martinija.co.rs. Prijave za učestvovanje možete poslati na e-mail adresu martinija@ubc.net ili preporučenom poštom na adresu Martinović kozmetika / Studio Martini, ulica Vlajkovićeva broj 19, 11.000 Beograd. Na takmičenju mogu učestvovati amateri i profesionalci, učenici i studenti škola koji obrazuju kadrove za negu i estetiku lica i tela, za scenske maskere i vlasuljare, kao i svi drugi entuzijasti i zaljubljenici u ovu estetsku i umetničku disciplinu. Pored Bolonjskog i Moskovskog sajma, Beogradski Dodir Pariza spada u najveći beauty sajam u Evropi. Zato ne zaboravite 20. Međunarodni kongres i sajam kozmetike, nege kose, estetike, fitnesa i zdravlja Dodir Pariza 13. i 14. oktobra na Beogradskom sajmu u Hali 2.